Saveta Miskin u nekadašnjoj fabrici tekstila NovoTex počela je da radi 1980. godine. Radila je na najsloženijim operacijama u tom preduzeću, ali je u TrenTexu proglašena neradnikom i uručena joj je zaključena knjižica. Radim od 80. Te. Pravila sam 33 godine i evo ne znam kolika mjeseca dobila sam otkaz i zahvaljivan se koji je uperio prstom u mene da kaže da sam ja neradnik jedan kojih ima viših neradnika od mene, ja se ne stidim, nego sam ponosna na ovo što danas kažem. Živjela sam i prije, imam porodicu, pa neko će se izdržavat će. Imam moža koji mi je u penziji. Saveta je jedna od 42 radnice kojima je istekao ugovor i dobile su otkaz u Trenteksu. Njih nekoliko čeka da im istekne ugovor 1. novembra, pa da i one zvančno dobiju raskisa radnje, dok je 39 žena koje imaju ugovor na neodređeno dobilo pismenu opomenu. Štrajk u ovom preduzeću počeo je prošle sedmice zbog 12 najavljenih otkaza, ali rukovodstvo je očigledno odlučilo da nastavi sa strogoćom, pa je krenulo i sa otpuštanjem onih koji su se solidarisali sa kolegama. Jedna od njih je Slobodanka Pikić koja kaže da radnici nemaju nikakva prava bez obzira kakav imaju ugovor, a čak je optužena i da se sama povrijedila. Ja sam imala povred do 17. januara u ovoj firmi, znači otkinula sam dio prsta na mašini, ništa nisam dobila, znači tražila sam i 100% bolovanje, rečeno mi je da nemam pravo na 100% bolovanje. Predala sam unika osiguranje za oštetu, međutim u momentu moje povrede moja firma nije uplatila polisu osiguranja i ja sam izgubila oštetu. Znači do dan danas niko mi ništa nije isplatio. Čak su mi iz moje firme poslovodstvo reklo da sam ja namjerno postavila prst pod mašinu i namjerno se povrijedilo. Osnovni problemi su što oni žele da radnici rade po 16, 18, 20 sati, povećavaju normu svaki dan, znači kapacitet proizvodnje svaki dan raste, oni hoće da se to završi, njih ne interesuje da li, ti, da li ćeš ti raditi i dan i noć i koliko vremenski, ali to treba da se završi. Radnice Trenteksa bile su spremne da se vrate za mašine i rukovodstvo su pismeno iznijeli svoje zahteve. Između ostalog, tražile su da svi zaposleni ostanu na radnim mjestima, da se uvede kolektivna norma i plata od 420 maraka plus topli obrok, te jedan dan slobodan u sedmici. Međutim, odgovor rukovodstva bio je kratak. I to smo isprintali, dostavili direktorici. Direktorica je na to odgovorila da je ona ta koja postavlja uslove. Rukovodstvo Trenteksa ni ovaj put nije željelo da se oglašava o dešavanjima u tom preduzeću.